Mnogima od vas zavoj na rubniku, carving zavoj, predstavlja uglavnom problem. Danas ćemo upravo razgovarati o dugom, dinamičkom ili veleslavnom zavoju, te pokušat ću vam objasniti i približiti kako i na koji način ga lakše izvesti, zapravo uspjeti ga izvesti. Puno je faktora koji ovise o dobrom, kvalitetnom, dugom zavoju na rubnicima, no krenimo redom. Dinamički dugi ili veleslalom zavoj. Radi se o tehnički najkompleksnijem zavoju. Zbog velikih sila koje utječu na skijaša, korekcija pozicije i gibanja moraju biti u balansu kako bi vaš zavoj bio savršen. Naglaskom uboda štapa, ponavljam naglaskom, opružamo tijelo prema gore, ali i u smjeru sljedećeg zavoja. Zatim bočnim gibanjima nogu mijenjamo smjer kretanja i postavljamo skije na rubnike, nakon čega se sila pod vama postepeno počinje povećavati. I tada dolazi do potencijalnog problema. Međutim, ukoliko bočnim gibanjima nogu, gležnja, koljena i kuka uspijete zadržati poziciju na rubnicima, već ste napola ostvarili svoj cilj. Kako ćete to znati? Jednostavno, u trenutku izvođenja zavoja nećete imati problem podići unutarnju nogu, jer će većina opterećenja biti na vašoj vanjskoj skiji. Naravno, kako biste to postigli, potrebno je dosta vježbe, ali prije svega krenite postupno, potražite blaže staze, lijepo uređene staze i prije svega ne pretvrde ili ledene. Kada se pak uspijete odupreti silama koje djeluju na vas, dogodit će se jedan moment neopisivog osjećaja ubrzanja i to će biti trenutak kada ćete se početi igrati sa G silama poput pilota aviona. No postoji jedan mali problem, a zove se gornji dio tijela. Naime, skije će silovito ubrzati i gornji dio tijela u tom slučaju može zaostati, te vas dovesti u opasnu situaciju, odlaska u stražnju poziciju, a potencijalno i pada. U tom je momentu potrebno kvalitetno iskorigirati gornji dio tijela te ga zadržati u prednjoj poziciji, čime ćete održati ravnotežu na skijama. U svakom slučaju, prije nego li započnete vaš put prema ozbiljnom karvanju, pripazite na vašu skijašku opremu. Dobro je uredite, jer vaši rubnici neće izdržati veće kuteve. Dobro se fizički pripremite, a isto tako i zagrijte se, jer ovaj element skijaške tehnike se izvodi u brzinama preko 60, 70, 80 km na sat. Dakle, pripazite, kao što smo rekli, na posrednični luk da budete maksimalno na vanjskoj skiji. Pazite, pritom ako vam uspije skija dobro zahvatiti, na dobrom ste putu, ako vam se dogodi kretnja na stražnji dio skije, također je dobro. A zato morate pripaziti, ponavljam, da ostanete napred. Kako bi vam bilo sve to lakše, tražite i birajte malo blaže staze. Krenite od plavih na crvene, zatim krenite na one najteže crne staze, najstrmije staze. Zašto? Ponavljam, povećanjem brzine povećava se sila, pritom se može dogoditi taj pomak unatrag ili nekakva jaka nenadana rotacija i ne daj Bože nekakva ozljeda. Dakle, krenite polagano, sigurno ćete uspjeti i samo polako, korak po korak.